Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primio je male fudbalere Rome iz Rima koji u sportskom centru u Staroj Pazovi učestvuju na trećem po redu Max Sport Kupu. Predsjednik Radinović je izrazio veliko zadovoljstvo što se ovaj turnir i ove godine održava u našem gradu i što je okupio tako veliki broj ekipa iz Srbije i inostranstva. Veoma sam srećan, zaista i ponosan pre svega na Staru Pazu i na ovaj turnir gdje ima deca iz skoro 15 zemalja sveta. Turnir je već postao tradicionalno, negdje oko 170 ekipa, evo Pazova gotovo vri od malih fudbalera, od dečaka koji sanjaju san da budu veliki fudbaleri. Danas je kod nas ovdje u opštini u posjeti bila fudbalski klub Roma, zaista je renomirani fudbalski klub najvećeg evropskog nivoa, gdje eto ova deca sanjaju da budu Toti i tako dalje, ali jedan lep događaj, zaista, i to je najvažnije, da i naši klubovi svi učestvuju sa teritorije opštine, svi oni koji imaju selekcije od 8 do 13 godina učestvuju na ovom turniru, da deca eto u tim već ranim godinama igraju međunarodne utakmice i da sklapaju prijateljstva, i to je pre svega cilj ovog turnira. Sport je uvek ono što spaja ljude i što ostavlja nezaboravne utiske za dugi niz godina u narednom životu. Prvi čovjek Staropazovačke opštine je gost iz Rima, a pored malih fudbalera bili su i njihovi treneri i roditelji upoznao da je Stara Pazova među najrazvijenijim opštinama u Srbiji sa veoma razvijenom privredom i veoma povoljnim geostrategijskim položajem. Istakao je da je veoma razvijen sport, da ima oko 70 klubova, da je fudbal najpopularniji, da opština finansijski pomaže sve klubove, a uslov da koriste budžetska sredstva je da imaju mlađe kategorije. On je podsjetio da je mnogo igrača igralo u Italiji i upoznao goste da je Aleksandar Kolarov, nekadašnji fudbaler Lacija, sa naših prostora i da veoma voli italijanski fudbal, jer je i sam nekada bio fudbaler i igrao u drugoj ligi bivše Jugoslavije. Gosti su zahvalili na prijemu i gostoprimstvu, a trener Camilo Cormelija za Radio Televiziju Stara Pazova izjavio: Veoma smo počastovani što učestvujemo na ovako velikom turniru koji je okupio veliki broj ekipa. Zahvaljujemo predsjedniku Radinoviću što je našao vremena da nas primi i porazgovara sa nama. Oduševljeni smo prijemom i gostoprimstvom i zaista sve odlično funkcioniše. Ovo je jedan lep turnir, a mi smo došli da igramo. Bez nekih velikih ambicija što se rezultata tiče, bitno nam je druženje i sklapanje novih prijateljstva. U znak sećanja na ovaj susret, predsjednik Radinović je na poklon dobio dres i plaketu Rome, a on je gostima također uzvratio poklonima. Turnir je počeo jutros, učestvuje rekordan broj od 160 ekipa, igra se na terenima sportskog centra, a takmičenje će trajati do nedelje.